U ovim poglavljima Alma savjetuje svog sina Korijantona. Tijekom misije među Zoramcima, Korijanton je donio neke loše odluke. Neki su Zoramci njegove loše odluke istaknuli kao razlog zašto oni ne vjeruju u ono što ih se podučava. Sada je Korijanton bio uznemiren glede uskrsnuća mrtvih. Alma je priznao da ne zna sve o tome, ali je Korijantona podučio onome što je znao. Među ostalim podučio ga je da je uskrsnuće proces uveličane obnove. To je poput seruma za supervojnike primijenjenog na kapetana Ameriku. Uskrsnuće će uvećati osobu kakva jesmo. Ako smo milosrdni i pravedni, bit ćemo takvi i po uskrsnuću, no u uzvišenom obliku. Uveličana obnova koja dolazi uz uskrsnuće je ujedno i razlog zašto opačina nikad neće voditi trajnoj sreći.